Imamo far protiv Partizana, vodi 39-36. Gađa za 3 poena iz 9. Sliku od one prve utakmice ima više. Žan 5, Katić 6 i Petar Božić pored Bobana Marjanovića. Bobana Marjanović kapiten koji je šut za 3 sada. Hemofar mi je sve su prvo reši utakmicu da te motivi na vide Marković, Borisu se otvara, veseli ga Juri. U preuzimanju Krstović. Samarića, gde su nje vaj. Najzapraženi igrač Hemofarma do... Caleb Đekić. Ti zanimati prednost u prvom polovremenu. Kovo rešava pored Bobara. Najbitnije protiv Zanu, 4-5. Pored Mačvana, ne dozvoli i to odnosno zbog svi. Hemofarma u one prve dve četvrtine. Uporan je Krstić da primi loptu. Obrigo je nekako Božo. U ekipi Vrščana, Bova Marija. Da podsjetimo i gledalce da u ekipi Partizana dakle oba stranca u Partizanu. Ipak u Partizanu Bore Drašića i Kecman se vraća u igru. Skatić za kratko je ovo samo napad ima prvo posle 19 sekundi. Marković. Čaj i oni sada zaradio što već uspešno barba nije za cagadak. Upravo sam hteo da... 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 Da...
provesti određeni period tamo, da li će uspeti da napravi jednu određenu razliku, međutim, sada jedan rizik. Centra promenjena i jedan čuvati vratno Mačvana koji je veoma agresivno. Kupljena odbrana Kemufrma, Braneš. Nesportska lična greška. Sada vidite, bio još jedan igrač Partizana tu blizu. Rašić. Roberts. Za Slavka Raneša, dva igrača po... Vidjet ćemo ovo još jednom. Raneš na minimu. Šest minuta, 43 sekunde do... Dalje, ukupno samo jedan poen. Strašna borba sada između Kecmana. Poentira. Braneš, Katić uporan, ide povrat na ili ostao sam. Vremena za šut, odličan šuter. I to je Hill iskoristio i pogodio trojku. 43 podi Kemo. Uzimamo. Marković, Rstović, brzo ide lopta, Kill. Jeste pogodio, ali samo mrežicu.
dobroj obrani, a videli ste kako se Sirkem u forma. Ovako obično prođu ovi niži igrači. A onda je ona trojka, Andrija Kalitinu zatvoren, mačvan povratno. Rašić ima poziciju za tri poena, ima sada trojku. Dakle, na veliki broj promašenih pokušaja za neka od Novite vezu sa prijateljima iz svih Kviro Cool tarife. Za samo 9 sati po minutu sa Pay tarifa. Jer su nam sve Kasko Akademije. Kasko Master. Teor Novi Sad. Aleksandar Rašić. Ni šuter s polja za Partizan, dve trojke iz dva pokušaja. Krstović. Veseli u odbrani. Lokom i ponovo zaustavi na igra zbog lične greške. Još jedan igrač u Partizanu sa Mačva. Roberts. Tri poena, Hemofarm vodi. Praneš. Ne, Caleb. Time out, nezadovoljan. Izdrži se na marku,